Ministar spoljnih poslova u vladi Republike Srbije Marko Đurić sastao se u Vašingtonu sa kongresmenom Williamom Keatingom, članom Vojnog komiteta u predstavničkom domu Američkog kongresa. Đurić je sagovornika informisao o pozicijama Srbije u kontekstu savremenih međunarodnih političkih i bezbedonosnih izazova. Srbija je, prema rečima Đurića, konstruktivan i pouzdan međunarodni činilac i nastavit će dosledno da radi na izgradnji mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu. Predsjednik vlade Republike Srbije Miloš Vučević prisustvovao je potpisivanju memoranduma u oblasti primjene razvoja nuklearne energije u Srbiji između 5 ministarstava vlade i 20 naučno-akademskih institucija i instituta. Premijer je naglasio da se radi o mirnodopskoj nuklearnoj energiji i zamolio da se ovo pitanje ne politizuje, kao i da je zbog toga angažovana naučna zajednica. Predsjednik vlade Republike Srbije Miloš Vučević razgovarao juče sa koordinatorkom Ujedinjenih nacija u Srbiji, Matildom Mort, o daljoj saradnji sa ovom organizacijom u oblasti nacionalnog strateškog okvira ciljeva održivog razvoja. Vučević je ocenio da je delokrug rada i angažovanje Kancelarije Ujedinjenih nacija u Beogradu i saradnja sa institucijama od velike važnosti za Srbiju u pogledu podrške i smanjenja siromaštva, očuvanju životne sredine, podizanju ekonomije i jačanju institucija. Potpredsjednik vlade Republike Srbije, ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić, obišao je prostor na Petrovaradinskoj tvrđavi, gde se do 15. jula održava festival Exit, kao i operativni štab MUP-a koji je tom prilikom formiran. Dačić je istakao da će tokom održavanja Exita biti pojačane mere bezbednosti, imajući u vidu nedavni teroristički napad ispred ambasade Izraela u Beogradu, kao i da će policijski punktovi biti postavljeni na više lokacije u Novom Sadu. Predsjednik opštine Velika Plana Stefanija Pavešković i predsjednik Skupštine opštine Dušan Marić prisustvovali su u jučerašnjem sastanku sa ministarkom za državnu upravu i lokalnu samoupravu Jelenom Zarić-Kovačević u Podunavskom upravnom okrugu Smederevo. Ministarka je naglasila da je neophodna međuopštinska saradnja kao i saradnja sa resornim ministarstvom koje će nastaviti sa ulaganjem u razvoj gradova i opština u Srbiji. Nacionalna služba za zapošljavanje odobrila sredstva učešća u finansiranju mera aktivne politike zapošljavanja. Sredstva u iznosu od 7 miliona 200.000 dinara su odobrena, dok je opština Velika Plana u lokalnom budžetu predvidela iznos od 7 miliona 500.000 dinara. Ukupan iznos od 14 miliona 700.000 dinara biće iskorišćen za tri mere aktivne politike zapošljavanja. Nastavlja se period tropskih dana. Danas i narednih dana temperatura od 35 do 40 stepeni Celzijusovih.